Danas ćemo govoriti na jednu težu temu. Težu u smislu toga da je teško praktikovati. Svi padamo u njoj. Ja padam. Svi mi padamo u njoj. A to jeste biti istomišljenik sa Hristom u poniznosti. U našoj poniznosti kako da budemo istomišljenici sa Hristom. Jer vidimo, ako otvorimo naša sveta pisma u Filipljanima u drugoj glavi i čitat ćemo stihove od 5 do 11, vidimo šta apostol Pavle kaže kada govori o poniznosti. Možemo otvoriti naša sveta pisma u poslanici Filipljanima u drugom poglavlju i čitat ćemo stihove od 5 do 11, iako ćemo spomenuti one stihove od 1 do 4. Možemo ustati dok čitamo reč gospodnju. Božja reč kaže ovako od 5. stiha. U sebi nosite istu misao koju je Hristos Isus nosio. On po obličju Bog nije smatrao da biti jednak Bogu jeste plen koji treba otimati, nego je lišio sebe časti, uzevši obličje sluge, postavši sličan ljudima. Kao čovjek se pojavi, te ponizi sebe samog i posta poslušan do smrti na krstu. Boga zato preuzvisi i darova mu ime koje je nad svakim imenom, da se pred imenom Isusovim svako koleno pokloni onih na nebu, na zemlji i pod zemljom, i da svaki jezik prizna da je Isus Hristos Gospod na slavu Boga Oca. Amen. Možemo se pomoliti. Bože, hvala ti što i danas imamo priliku da proučavamo tvoju reč, da vidimo tebe onako kakav ti zaista jesi. Hvala ti što si sebe žrtvovao za nas, hvala ti za tu neverovatnu poslušnost, neverovatnu poniznost. Hvala ti što nam daješ primjer, što ne moramo da razmišljamo, ne moramo da maštamo o tome šta znači biti ponizan. Imamo pravu sliku, Gospode. Molim te, otvori naša srca ovoga jutra, otvori naš um da možemo da razumemo, da možemo da prihvatimo i da praktikujemo tvoju reč onako kakva ona zaista jeste. U Isusovo ime se molim. Amen. Izvolite sesti. Šta za nas, hrišćane, znači da imamo istu misao? Da budemo istomišljenici. Znamo šta to znači u nekom generalnom smislu. Mogli bi reći da biti istomišljenik znači biti mehanički ujednačen sa ljudima oko nas, sa nekim oko nas. Biti u istom ritmu sa onima oko tebe. Marijana i ja smo imali privilegiju biti juče na koncertu folklornom. Marijana po prvi put, ja sam već bio par puta, ali je zanimljivo gledati kako oni svi igraju, drže se zajedno i igraju u istom ritmu. Noge im se ne pomeraju odvojeno. Svi, ako je leva noga se podigne, leva noga se podigla svima. Ako desna, desna. Vrlo je zanimljivo biti kako su ujednačeni, u istom ritmu. I sve je to tačno. Mi kao deca Božja smo također pozvani, vidimo ovdje konkretno, apostol Pavle zapisuje, da trebamo da budemo istomišljenici sa Hristom. Da imamo istu misao. I to je nekada lako, a nekada vrlo teško. Lako je kada trebamo da govorimo o tome. Kada treba da kažemo, treba da budemo istomišljenici sa Hristom. Mi želimo da budemo istomišljenici sa Hristom, želimo da budemo kao On, da branimo prave teološke stvari, ali naša volja drastično opada da budemo istomišljenici kada treba to praktično da pokažemo. I Pavle se u ovom poglavlju bavi direktno jednom od najtežih vrlina koje je moguće savladati od strane nas, hrišćana. Jedna vrlina koja je jako bitna, a ta vrlina je centar Hristove žrtve. Centar onoga šta je Isus Hrist uradio. I apostol Pavle uzima i zapisuje od 1. stiha jedan mali kontekst koji ćemo pogledati za ove stihove. I kaže od 1. stiha ovako. Ako ima dakle koje poučenje u Hristu, ili ako ima koja uteha ljubavi, ako ima koja zajednica duha, ako ima koje srce žalostivo i milost,
Ispunite moju radost da jedno mislite, jednu ljubav imate, jednodušni, jednomisleni. Ništa ne činite uz prkos ili za praznu slavu, nego poniznošću činite jedan drugoga većeg od sebe. Ne gledajte svaki za svoje, nego i za druge. Pavle želi da postavi fokus svojih čitalaca, svojih slušalaca, ljudi o kojima govori, želi da postavi fokus da je poniznost u stvari centar svega. Da bi bili jednomisleni, da bi bili ujedinjeni, moramo biti ponizni. I on fokusira u ovim stihovima od 5 do 11, fokusira tu poniznost na Hrista. To je poniznost koja se ugleda na Hrista. I on kaže u tom 5. stihu, u sebi nosite istu misao koju je Hristos Isus nosio. Ono kako je jedna osoba pokorna Hristu, treba da se ogleda u tome koliko smo ponizni. I ovog jutra želim da probudim u sebi, ali i u svima nama koji smo ovde, čežnju za time da budemo ponizni kao što je Hristos bio ponizan. Da se ugledamo u Hristu, u Hrista, u tom praktičnom smislu. Ne da samo govorimo o tome, ja se ugledam u Hrista. Mnogi ljudi danas govore, ja radim ovo i ovo kao Hrist. Ali ono praktično, to je ono teško. To je najtežak deo u našem životu, u mom životu. Treba da razvijemo um Hristov u poniznosti. I ono što ćemo vidjeti u ovih 6 stihova, vidjet ćemo kakav je bio Hristos u samom delu našeg otkupljenja. Vidjet ćemo kakav će Hristos biti jednoga dana i vidjet ćemo kako to menja moj i tvoj život. Hrist, vidimo u stihovima 5 do 8, je bio ponizan iako je bio Bog. Jeste Bog. U stihu 6 vidimo Hristovo božanstvo, taj Hristov lik. Kaže 6. stih, on po obličju Bog. Šta Hrista čini drugačijim od bilo kojeg drugog primjera koji možemo da nađemo? Isus Hrist je Bog. Jednostavno. On nije samo neki nalik Boga. Neka samo slika, eto ovako, otprilike izgleda Bog. Ne, Isus Hrist je po obličju Bog. On ne mora da se dokazuje. On nije postao Bog. On je postao čovjek. A Bog je zauvijek bio. I mnogi ljudi osporavaju danas to da je Isus Bog i kažu da Sveto pismo ne govori o tome da je Isus Hrist Bog. Ali evo jasna rečenica. Nema puno razmišljanja. On po obličju Bog. Ni za koga drugog se ne može reći da je Bog osim za Hrista. Jovan zapisuje, Boga niko nikad nije video, jedino rođeni Bog koji je u očevom krilu, on ga je objavio. Jedino rođeni Bog ima sva prava, ima sva bogatstva, ima sav autoritet, beskrajne mogućnosti, beskrajnu moć. A šta on radi? Zapisuje Pavle, iako je Bog, ne otima se da se izravna sa Bogom. Iako je Bog koji zaslužuje sve, kojemu je sve dato, on dolazi na ovu zemlju ne kao Bog, ne dolazi kao car, on dolazi kao služitelj, dolazi da odradi nešto. I onda vidimo u 7. stihu tu dobrovoljnu poniznost Hristovu. Iako je Bog, on je dobrovoljno ponizan. Kaže 7. stih ovako, nego je lišio sebe časti, uzevši obličje sluge, postavši sličan ljudima, kao čovek se pojavi. Hristo se sebe lišio božanske časti. Lišio se svega onog što zaslužuje. I znate, postoje neke stvari koje carevi ne radi. Vidimo i to i u predsjednicima. Postoje neke stvari koje ti visoki funkcioneri ne trebaju da rade. Oni ne otvaraju sebi vrata kad ulaze u automobil. Neko drugi otvara za njih. Oni ne peru svoje sudove. Neko drugi pere njihove sudove.
Neko drugi pomaže njima. Postoje te stvari koje su ispod časti jednog cara. A Hrist, koji je Bog, koji je vrhunski vladar, kojemu sve pripada, cijela ova planeta, savršeni car, on lišava sebe časti koje definitivno zaslužuje. Današnji carevi ne zaslužuju čast koja im je vrlo često data. Ali Hrist, koji zaslužuje čast, on se lišava toga. Kaže, imajući oblik sluge, postavši sličan ljudima. Taj Bog, taj svemoćni, sveti Bog, postaje sličan svojem stvorenju. I zanimljivo je kako je njegovo rođenje izgledalo. Isus Hrist se nije rodio u palati. Nije se rodio tamo gdje pripada. Isus Hrist se rađa u najskromnijem mjestu. Marija i Josif dolaze u Vitlejem da se popišu po zahtjevu tadašnjeg cara. I zanimljivo je ovo mjesto Vitlejem. Oko 400 godina ranije Mihej zapisuje u 5. poglavlju u 2. stihu, kaže, a ti, Vitlejeme Efrato, premda si malen među hiljadama Jude, iz tebe će mi izaći vladar Izraelja. I poreklo mu je od davnina, od večnosti. Evo, sve sam se naježio kada čitam ove stihove, kada gledam unazad i vidimo da cijelo sveto pismo pokazuje direktno kako će taj car doći. Taj car kojemu pripada sve. 400 godina ranije Bog bira ono malo mjesto Vitlejem da iz njega dođe neko koji zaslužuje sve ovoga sveta. Neko koji zaslužuje celu Judu, celu Aziju, celu Evropu, ceo svet. A jedino slobodno mjesto je bilo u štali. Kako je ta štala verovatno smrdela. Ja znam kad se moja Sofija ukaki. Pa kroz pelene, mogu da zamislim kad životinje. Kako je u toj štali bilo neudobno. A Isus Hrist se nikada nije planirao da se rodi onako kako zaslužuje jedan Bog, jedan car. On je planirao da se rodi baš ovako. U najnižem delu, ispod proseka. Mogao se roditi negdje u palati, živjeti život lagodan, biti poznata ličnost, biti voljen od svih. Jednostavno naslediti tu carsku titulu koju svakako zaslužuje. Ne, Hristos ide drugačije. On se ponižava tako što se rađa ne samo kao običan čovjek, nego potpuno ispod svakog proseka. Isus Hrist ne samo da se rodio ispod proseka, već i živeo ispod proseka. Luka zapisuje ovako. Lisice imaju, ovo je Isusova izjava. Lisice imaju jame i ptice nebeske gnezda, a sin čovečiji nema gdje da zakloni glavu. Nije posjedovao ništa. Nije mu to bio cilj. On je jasno video svoj cilj. Njegova poniznost je bila čak toliko velika da nije mu bilo potrebno mjesto gdje da skloni svoju glavu. On je imao svoju svrhu. Nije mu bilo bitno gdje je i kako je, već zašto je tu. On se dobrovoljno ponizio. Iako zaslužuje sve. I to je prva inspiracija za nas verne u našem istomišljeništvu, ako bismo mogli tako da kažemo, sa Hristovom poniznošću. Ako želimo istomišljeni da budemo sa Hristom u našoj poniznosti, moramo da se setimo da se on lišio svakog svog prava. Sve onoga što zaslužuje. Druga stvar, ne samo da vidimo dobrovoljnu poniznost, vidimo poslušnu poniznost. U 8. stihu kažete, ponizi sebe samog i posta poslušan do smrti na krstu. Ponizio je sebe do smrti. Ovdje leži ključ, ovdje leži centar svega ovoga. Ne samo da se ponizio u svom životu, nego se Hrist ponizio čak do smrti. Hristova poniznost ide toliko duboko da je on živeo potpuno poslušan život do smrti. To je ono što je nama bilo potrebno. Da živimo potpuno poslušan život. Zbog toga Isus Hrist morao da dođe. Zato što smo mi pali. Mi imamo greh u svom životu koji nas sprečava da budemo blizu Boga. Sprečava nas da budemo u zajedništvu sa Bogom. U Rimljanima apostol Pavle zapisuje, lišeni smo slave Gospodnje. Božje prisutnosti. Zbog svog greha. A Isus Hrist
Ne samo da se rodio u poniznosti, potpuno bez greha. Ne samo da je živeo potpuno bez greha, u potpunoj poslušnosti, poniznosti Bogu Ocu, nego je bio poslušan do same smrti koja je nama donela život. Jer mi svakoga dana grešimo. Svakoga dana pravimo veći i veći greh. I mi sami po sebi nismo u mogućnosti da živimo savršen život. Sjećate se Mojsijevog susreta sa gorućim grmom? Bog mu kaže, izuj se jer je ovo mjesto sveto. Bog, Gospod, je svet. Isaija zapisuje viđenje Boga u Isaiji 6, gdje kaže da je Bog svet, svet, svet. On je savršen, on je svet, a mi nismo. Svi su sagrešili. Potreban je neko da živi taj savršen život umjesto nas. Zato je Bog morao da se rodi i da živi taj savršen život. Bio je poslušan čak do smrti i onda Pavle ide korak dalje. Upisuje koje smrti. Da ne bude zablude. Da ne bude, kakva smrt? Ne, kaže do smrti na krstu. Ovo je razlog Hristovog dolaska na ovu zemlju. Plata za greh je smrt, kaže Rimljanima 6.23. A Hrist dobrovoljno se ponizuje kroz poslušnost, čak do toga da umire na krstu da plati za moje grehe. On naš život smatra toliko vrednim. On nas gleda kao toliko vredne. Iako je on Bog svemogući, on se žrtvuje i umire za nas. Ko bi nekoga toliko vrednim smatrao da umre kao žrtva pomirnica, osim Isusa? Kaže Sveto pismo, još neko bi se našao za dobre, a za nas ovako pokvarene zle. Hrist se ponizio da bi mi imali život. To je vrhunac poniznosti. Evo definicije poniznosti. Nema tu puno da se razmišlja. Sve je vrlo jasno. Hrist se dobrovoljno ponizio tako što je postao čovjek. A Hrist se također poslušno ponizio tako što je živeo savršen život i umro na krstu za naše grehe. Mi volimo da komplikujemo stvari. Volimo da kažemo, a to je nedostižno. Nemamo konkretan primjer. Mi volimo da izobličujemo stvari. Da kažem, eto ja sam takav. Ali Gospod Bog kaže, budi svet kao što sam ja svet. On nam je dao Svetog Duha koji nas opominje. Čuli smo o njemu celu propoved. Brat Slobodan je propovedao. I ne moramo da maštamo. Ne moramo da se pitamo uopšte šta znači poniznost. Ne moramo da diskutujemo o poniznosti. Mi kada gledamo na poniznost, mi treba da se setimo vrhunca poniznosti. To je naša slika na koju se ugledamo. Ne ugledamo se na ljude. Ne ugledamo se na ljude koji su i dalje grešni. Na Mariju Tereziju, na ove one. Na razne dobrotvore. Ugledamo se na Hrista. U tome je razlika. Mi kažemo, a kako ovaj velikodušna osoba. On nije toliko velikodušna osoba kao što je Hrist velikodušna osoba. Hrist nas nije pozvao da se ugledamo na druge ljude. Pozvao nas je da se ugledamo na njega. Na savršenu žrtvu. On nas je otkupio. Trebamo samo da gledamo na poniznost i da vidimo Hrista i da se ugledamo direktno. Vrlo jednostavno. Nema bolje motivacije od samoga Hrista. Nema izgovora koliko god bi mi želeli. Hristova poniznost u samom dolasku na ovaj svet nas treba poniziti i da bukvalno nas natera na veću poniznost. Mi padamo, ali Hrist je taj car koji je vrhunac, koji je slika poniznosti. I onda od stihova 9 do 11 vidimo uzvišenje Hristovo. Vidimo kako je Bog Otac reagovao na Hristovu poniznost. Božja reč kaže ovako, Boga zato preuzvisi i darova mu ime koje je nad svakim imenom, da se pred imenom Isusovim svako koleno pokloni onih na nebu, na zemlji i pod zemljom i da svaki jezik prizna da je Isus Hristos Gospod na slavu Boga Oca. Boži odgovor na Hristovu poniznost kaže preuzvisio ga.
ne samo uzvisio ga. Postoji velika razlika. Preuzvisio ga. Izbacio ga još više gore. I sada on objašnjava šta to znači. Onaj koji je sebe ponizio radi nas, vraća se u svoju preuzvišenost. Bog Otac ga vraća na njegovo prvobitno mesto. Jevrejima 2.9 zapisuje, ali zato vidim Isusa koji je za kratko bio učinjen manjim od anđela, ovenčanog slavom i čašću zbog smrti koju je pretrpeo, kako bi Božjom milošću iskusio smrt za sve. On se vraća u slavu nebesku, nakon što je bio ponižen, nakon što je završio ono zbog čega je došao. On kaže u Jovanu 16.28, od oca sam izašao i došao na svet, sada odlazim sa sveta i idem k ocu. On je svoj zadatak ispunio. On je pokazao, slika je dovršena, poniznost je definisana. Kaže, on mu je dao ime iznad svakog imena. Ovo je ime, to jest titula Gospod, ona je dodeljena Isusu Mesiji u njegovom uzvišenju, u znak priznanja njegove potpune poslušnosti i njegovoj iskupiteljskoj misiji od strane Oca. Bogo čovjek se pokazuje kao neko koje je više nego dostojan da se nazove Gospodom, jer je uspješno izvršio svoju službu. I tako njegovo čovečanstvo učestvuje u slavi časti koja mu pripada. Kao Bog je preuzvišen. A sada kao čovjek, kao savršen čovjek, kao definicija jednog bogobojaznog čovjeka, jednog čovjeka koji je potpuno poslušan, njegovo čovečanstvo učestvuje u slavi i u časti koja mu pripada. I onda vidimo jedno univerzalno priznanje Hristovog gospodstva. Kaže, svako koleno na nebu, na zemlji i pod zemljom. Pred Isusovim imenom će se jednog dana pokloniti svako koleno. Ne samo oni na nebu, ne samo oni na zemlji, već i oni pod zemljom. Oni koji su umrli, koji tek treba da vaskrsnu. Svaki jezik koji ispoveda da je Isus Hristos gospod, svaki jezik će reći Isus Hrist je pobednik. Zaslužen sve slave, zaslužen za svaku čast. Mi kad ga gledamo na taj prvi Božić, na Hristovo rođenje, mi vidimo da se malo ljudi poklonilo tom caru koji je došao. Malo ljudi se stvarno ponizilo pred tim carem, priznalo tog cara. I mi danas, kao malo stado u Bačkoj Palanci i okolini, se klanjamo tom caru. Izgleda kao da nema puno ljudi koji su za Hrista. Ali jednoga dana, iako će za mnoge biti kasno, svi ćemo se pokloniti. I naše klanjanje kao stado Hristovo, kao oni koji su pokajani grešnici, će biti klanjanje izveličanja njegove slave koju smo iščekivali. Dok će se drugi, nepokajani grešnici, klanjati od straha. Klanjat će se jer će vidjeti da Isus Hrist stvarno jeste onaj koji je govorio da će biti. U tome je razlika. Svi će se pokloniti, ali neće svi iz istog razloga se pokloniti. Mi se klanjamo iz veličanstva, slave njegove, iz dobrote, iz radosti, iz ljubavi prema njemu. A drugi, oni koji nisu pokajani, grešnici, klanjat će se iz straha gospodnjeg. Mi radosno govorimo Isus Hrist je gospod. A šta je sa onima koji se ne klanjaju gospodu danas? Koji nisu deo tog neočigledno malog stada, iako gospod Bog ima svoje stado kroz vekove. Šta će biti sa njima? Ako budeš čekao dan kada će Isus Hrist se vratiti u svojoj slavi i želiš tada da se pokloniš i misliš da će sve biti u redu, pa neće biti sve u redu. Tada će biti kasno, jer oni koji se prvi put klanjaju Hristu tog dana, oni će se klanjati pred veliki sud gospodnji. Sud gdje će sva zloća, sav greh biti kažnjen. Sva pokvarenost, svako idolopoklonstvo,
Sud na kojem će se pravda konačno zadovoljiti. Ona pravda koju mi toliko iščekujemo. Hristova pravda. Isus Hrist je rekao, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k Ocu osim po meni. Na drugom mjestu kaže, spasenja nema ni u jednom drugom. Jer pod nebom nema drugog imena među ljudima koje nas može spasiti. Hrist nije samo definicija poniznosti. Hrist je definicija života. Ako si Hristov, poziv za tebe jeste da budeš istomišljenik sa njim. I da to praktikuješ u svojoj poniznosti koja je i plod duha, da ne zaboravimo. Nije komplikovano razumeti. Gledaj na Hrista i budi istomišljenik u svojem praktikovanju poniznosti. Vrlo je lako biti ponosan. To nas ne treba niko učiti. To ne moramo da praktikujemo. S time se jako dobro borimo. Ali svi mi padamo u toj poniznosti. Padamo da budemo ponizni. Jer mislimo da mi imamo zašto da budemo ponosni. Mislimo da imamo šta smo zaslužili. I kada nam se nešto loše dešava, mi razmišljamo, pa zar nisam ja malo bolje zaslužio? Ja prvi padam u svojim namjerama da budem ponizan. Želim, ali padam. Zato što vrlo često ne gledam na Hrista, nego gledam na tog brata koji je tako ponizan. Možda on gleda na Hrista. Ali Pavle nas poziva da kada, ako želimo da budemo pravi istomišljenici sa Hristom, treba da gledamo na Hrista, na poniznost. I zahvalan sam Bogu za braću u Hristu koji verno napominju u ljubavi kada sam ponosan, a trebao bi da budem ponizan. I to iako boli, to vredi. Ali moramo se okružiti. To je ono što crkva u stvari jeste. Mi pomažemo jedni drugima da rastemo u svetosti. Pomažemo jedni drugima da budemo bliže i bliže Hristu. Da budemo bolji istomišljenici sa Hristom. A ako nisi Hristov, pokaj se za svoje grehe. Zar ne vidiš koliko te je voleo? Ima jedna pesma na engleskom koja mi se jako sviđa. Opisuje Hristovo delo na krstu. A onda refren kaže, zar ne vidiš koliko te voli? Opisuje celu Hristovu službu i kaže, zar ne vidiš koliko te voli? Dokle ćeš čekati? Dokle ćeš se igrati sa Hristom? Zar ne vidiš koliko te voli? Bez obzira šta ti se dešava u životu, bez obzira kroz šta prolaziš, zar ne vidiš tog cara koji služi, koji te toliko voli, koji se ponizio iako zaslužuje sve? Zar ne vidiš gospodara celog univerzuma koji je Bog, a ponizio je sebe radi tebe? Hrist kaže u Marku 1.15. Izađe vreme i približi se carstvo Božje. Pokaj se i veruj u evanđelje. Vrlo lako. Približilo se. Koliko je tada bilo pre 2000 godine blizu carstvo, koliko je više blizu sada. On to govori znajući budućnost. A mi treba da budemo spremni. Nemojmo da čekamo. Budimo istomišljenici sa Hristom u svojoj poniznosti. Nemamo izgovora da to ne bude istina u našem životu kao otkupljeni, opravdani ljudi. Svoju poniznost trebamo da ugledamo na Hrista koji jeste Gospod Bog, koji jeste car celog univerzuma, a ipak se ponizio. Njemu neka je sva slava.